Srbija će i ove godine, uprkos pandemiji koronavirusa, imati najveći udeo u ukupnim stranim direktnim investicijama u regionu Zapadnog Balkana, već od 55%. Izvesno je da će neto priliv stranih direktnih investicija u Srbiji biti od 2,25 do 2,30 milijardi evra, što je niže u odnosu na prošlu i prethodne godine, ali je oko 5% BDP-a. To je dovoljno za pokrivanje deficita tekućeg platnog bilansa, kazao je direktor za naučno-istraživački razvoj Ekonomskog instituta u Beogradu Ivan Nikolić. On povoljniji u našoj zemlji u odnosu na okruženje ili pre svega Evropu, jer recimo prema jednoj detaljnoj analizi Ujedinjenih nacija samo za prvo polugođe ove godine na globalnom nivou pad stranih direktnih investicija iznosio oko 50%, čak kako se verovatno u narednim mesecima, pogotovo sad od jeseni, stvari dodatno komplikuju. Očekivano je da pad bude još veći. Ako posmatramo Srbiju, dakle mi ćemo ovu godinu završiti sa nekim padom od oko 35% u apsolutnom iznosu priliva stranih direktnih investicija, što kažem vam opet je mnogo bolje nego samo okruženje. Podsjetio je da je poslednjih 5 godina priliv stranih direktnih investicija u Srbiji stabilan i da stranci pre svega ulažu u industriju, građevinarstvo i saobraćaj. Investitori su kao razloge za ulaganje u Srbiju navodili njen geografski položaj, obrazovanu radnu snagu, infrastrukturu, povoljniji poslovni ambijent i finansijski podsticaj države. Među zemljama koje sve više ulažu u Srbiju, poslednjih godina nalazi se i Kina. Kada posmatramo ko je najveći investitor u Srbiji po zemljama, naravno to je Evropska unija, ali je interesantno da se Kina već popela na otprilike 15% stranih direktnih investicija i posmatrano pojedinačno po zemljama, ona je sad zauzela čvrsto drugo mesto. U Srbiji do sada fokus bio na broju stvorenih radnih mesta, a sada je došlo vreme da se razmišlja o kvalitetu tih radnih mesta i povezanosti stranih investitora sa lokalnom privredom.